ZIP centar iz Pirota uz podršku Ministarstva za nauku, tehnološki razvoj i inovacije u naredne dve godine usko će sarađivati sa Naučno-tehnološkim parkom iz Niša. Ova saradnja podrazumevaće i direktnu podršku kompanijama i blisku saradnju sa stručnjacima koji rade u Naučno-tehnološkom parku, kaže za televiziju Pirota Ana Petrović iz ZIP centra za mlade. To podrazumeva za nas jedan bogat program samog inkubatora i startup centra i u smislu edukacija, okrugli stolova, obuka i direktne podrške kompanijama i mladima koji razvijaju svoje neke inovativne ideje ili biznise, ali također za nas veoma važno i to što ćemo da dobijemo, što će i kapaciteti samog inkubatora da rastu kroz ovaj projekat, zato što imamo za partnere Naučno-tehnološki park koji je veoma ozbiljan i iskusan u svom poslu, a također ćemo sarađivati kako sa ministarstvom, tako i sa svim startup centrima širom zemlje, što je za nas veoma važno. Ove godine ZIP centar za mlade je realizovao dva velika projekta, digitalizacija, budućnost malih i srednjih preduzeća, kojim je obuhvaćeno 25 kompanija iz Pirota i Majdanpeka, od kojih je 10 dobilo mentorsku podršku o savremenom konceptu poslovanja. Gde smo 50 osoba karijerno osnažili, pripremili za izlazak na tržište rada, to su bili pripadnici teže zapošljivih kategorija, oni su dobili priliku da im se pomogne da izrade svoju radnu biografiju, da se procene njihove kompetencije, da se vidi šta bi oni to mogli da rade i šta žele da rade, a 15 osoba je dobilo priliku da bude i u programu obuka na radnom mestu, direktno u kompanijama. Ono što je važno je što su više od pola dobili zaposlenje nakon te obuke, ostali su izašli spremni na samo tržište rada. Važno je da slušamo privredu i njihove potrebe i specifične zahtjeve, kaže Ana Petrović i dodaje da je ZIP centar zbog toga odustao od univerzalnog načina komunikacije i saradnje sa njihovim korisnicima.